Gledate novi video sa mog cvetnog kanala. Dobro mi došli. Meči je uvo, muskatna žalfija, aromatična, lekovita i medonosna biljka. Muskatna žalfija je blizak srodnik obične žalfije. Dvogodišnja je biljka, a ponekad se dešava da preživi i 3 do 4 godine. Od obične žalfije se razlikuje po tome što ima mnogo veći list. Može biti širok do 10, a dugačak do 20 cm. Biljka raste žbunasto do 1 metra u visinu, a cveta druge godine. Ima snažan vretenast koren koji prodire u dubinu 100 do 130 cm i gusto je prekriven tankim žilicama. Ima uspravno stablo visine 1,5 metra zajedno s uspravnom cvasti dugačkom od 40 do 60 cm i gusto prekriveno žlezdastim dlačicama. Cvetovi su ružičasti, ljubičasto-ružičasti i ponekad beli, medonosna je biljka. Plod je orašica sa 3 ivice jajastog oblika dužine 2 do 3 mm, blede do tamno-mrke boje sa tamno-mrkim žilicama. Seme muskatne žalfije zadrži klijavost 4 do 5 godina, a počinje da klija od 8 do 10 celzijusovih stepeni, ali je optimalna temperatura klijanja od 25 do 28 celzijusovih stepeni. U godini setve obrazuje se samo lisna rozeta, dok se cvetna stabla obrazuju nakon prezimljavanja. U fazi lisne rozete biljka je srednje otporna prema zimskim razevima. U našoj zemlji muskatna žalfija počinje da cveta krajem juna druge godine gajenja, a cvetanje traje od 25 do 27 dana. U povoljnim uslovima moguće je i drugo cvetanje u septembru, naravno slabijeg intenziteta. Privredni značaj muskatne žalfije potiče od etarskog ulja koje se nalazi u cvasti. Listovi iz stabljika sadrže ulje samo u tragovima. Koristi se kao začin i lekovita biljka, a njeno eterično ulje se koristi u kozmetici. List se kao začin koristi suv, a može se jesti i sirov, kuvan i pohovan. Koristi se uglavnom za aromatizovanje kuvanih jela. Ukus je jak i aromatičan, malo podsjeća na običnu žalfiju. Koristi se i za aromatizovanje vina i drugih pića. Daje im muskatni ukus. Cvet se može jesti sirov kao dodatak salatama, ima prijatan ukus i miris. U medicini se koristi zbog antiseptičkog dejstva kao i za lečenje hroničnih oboljenja nervnog sistema. Ulazi u sastav preparata koji se koriste za negu usne šupljine protiv nadimanja creva, želudačnih tegoba, problema sa bubrezima i bolesti materice. Biljka je efikasna i protiv tegoba u menopauzi. Deluje antibakterijski zahvaljujući etarskom ulju. Seje se u kontejner ili čašice, a zatim se rasađuje kad biljke malo porastu. Prezimljava na otvorenom, podnosi temperature i do minus 30. Cvet je krupan i nakon cvetanja seme lako ispada, pa se biljka sama rasejava. Kada sadnice malo porastu, iz čaša se presađuju na stalno mesto. Tamno ljubičasti cvetovi se zatvaraju tokom noći. Pored toga što je aromatična i lekovita, ova biljka je medonosna pa će privući pčelice u vaš vrt, a i veoma dekorativna. Zato posadite muskatnu žalfiju u vašu baštu. Ako vam je ovaj video zadržao pažnju i bio od koristi, lajkujte ga i zapratite moj kanal. Hvala vam na poverenju.